Međunarodnog festivala Kotor Art od 1. jula do 16. avgusta na 50-ak lokacija biće izvedeno 125 programa posvećenih Njegošu. Čulo se na konferenciji posvećenoj početku festivala, na kojem se očekuje 2.500 učesnika iz 25 zemalja. Organizatori najavljuju veoma dobre pozorišne, muzičke i druge umjetničke događaje grupisane u 6 festivalskih segmenata, za koje su država, opština Kotor i sponzori obezbijedili 700.000 eura. Od dječjih produkcija na otvaranju i zatvaranju Kotor Arta, preko 3 pozorišne premijere i toliko repriza, 12 vrhunskih koncerata, kroz pisanje grada u radionicama arhitekture, te festivalu Klapa, svaki od 125 planiranih programa je na neki način inspirisan Njegoša. Veliki umjetnici su živi i naš dijalog je živ, zdrav i nadamo se bezobrazno lijep sa Njegošem. Dakle, mi ga osjećamo među živima i sa njim se razgovaramo slobodno u svim tim segmentima. U svakom od 6 festivalskih segmenata planirani su vrhunski umjetnički događaj. Znači, 2 velika koncerta na otvaranju i zatvaranju, 3 koncerta našeg festivalskog orkestra, nekolicina recitala, koncerata kamerne muzike, tu su 2 off projekta i naravno neizostavni sad već koncerti posvećeni djeci. Pored nove produkcije koje je u sklopu čitave koncepcije, znači obilježavanja 200-godišnjice Njegoša, mi ćemo na samom kraju Kotor Arta imati znači novu premijeru. Napravili smo koprodukciju u troje, znači 2 nacionalna teatra i Kotor Art, tako da nešto je to što je i prirodno, a nešto je to i stvar novca i kapaciteta i potencijala koji imamo. Tokom 46 dana trajanja na Kotor Artu se očekuje preko 40.000 gledalaca uz 2.500 učesnika. To je dokaz da kultura nije trošak, već pametna investicija. Čulo se na presu uz podatak da će festival koštati 700.000 eura. Premijerom